najveći dar koji mi kao ljudi, kao deca i kao odrasli imamo, to je rođenje našega Isusa Hrista. Za nas vi, deca, ste upravo zbog toga što je i Isus Hristos među nas došao kao dete najveći dar. Dokle god i mi odrasli ne postanemo kao vi, deca, zapravo nismo sazreli i nismo odrasli. Dokle god ne možemo s vama da se grlimo čista srca, da se igramo čista srca, dokle god nismo u stanju da vas razumemo, nego hoćemo pošto poto da bude kako mi hoćemo, i mi nismo zreli. Ja vam čestitam svima praznik rođenja Hristovog i želim da vas Bog blagoslovi, Isus Hristos da vas blagoslovi sve, i da znate da vas On sve voli, i kad nemate kome da se obratite, kad ste tužni, kad ste neraspoloženi zbog bilo čega, obratite se njemu i budite sigurni da on ne samo da će čuti vaše reči, pogotovo ako su to reči molitva, nego će brzo odgovoriti i sigurno pomoći, pod uslovom da to što tražite od njega bude dobro, bude nešto što je lepo, bude čisto, bude zapravo iz ljubavi. Neka je srećan Božić, Hristos se rodi. Gospod se rodi, narodi čuša, slavo večita, sunce istine, dobro nam došao Božji sin.